Kultúrny spomenici Gružňana. Gružňanský architektonský mikrokozmos tipičan je za lokalitet po stilu i funkcionalnosti. Moguće ga je podijeliti na javni sakralni dio. Javni dio grožnjanske arhitekture odnosi se na institucije javne vlasti i javnih potreba te vojno-obrambene strukture. Iz tipične srednjovjekovne arhitekture izdvaja se gradska lođa četirima svojim lukovima u renesansnom stilu. Iznad nje je izgrađen gradski fontek za žitarice u kojem danas djeluje gradska umjetnička galerija. Cijela zgrada izdvaja se svojom gracioznošću. Tik do velikih ulaznih vrata nalazi se gradski toranj ukrašen grbovima raznih grožnjanskih uglednika i rektora iz venecijanskog razdoblja. Veliku arhitektonsku vrijednost posjeduje i zgrada kaštela u kojoj se nalazilo sjedište gradskih načelnika i pazenatičkih kapetana. U svojoj je povijesti doživjela četiri obnove, 1588. 1726. 70. godina prošlog stoljeća i 2002. godine. Po važnosti još možemo izdvojiti arhitektonski kompleks Corva Spinotti Morteani u barokno-klasicističkom stilu, sagrađen 1681. Sam kompleks ne teže za prostornom dominacijom, pa se u cijelosti uklapa u postojeći prostorni okvir. Izuzmemo li balkone uklonjene u drugoj polovici 19. stoljeća, kompleks se ističe svojom funkcionalnošću bez posebnih graditeljskih i stilskih detalja. U dvorištu je cisterna s bunarom iz 1782. Gradske zidine su od samog početka postojanja kaštela Gružnjan bile obrambeno i vojno vrlo značajne, a sam gradić zaokruživale u jedinstvenu arhitektonsku cjelinu. Zbog svog značenja često su obnavljane 1360. i 1367. a zadnji puta 1446. zbog straha pred turskom najezdom. Unutar gradske jezgre valja još izdvojiti renesansnu palaču Korner iz 1567. Njezin je prvi kat u gotičkom stilu. Valja spomenuti i pisarnicu s baroknim dekoracijama iz 1492. i staru kovačnicu iz 1406. Grožnjan i njegovo područje bogati su sakralnom arhitektonskom baštinom. U samom Grožnjanu spominju se crkve Svetog Roka i Svetog Martina, koje su postojale još u 14. stoljeću, ali se nisu sačuvale. Stolna se crkva prvi puta spominje 1310. godine. Prvotno je bila posvećena Djevici Mariji, a kasnije Svetom Vidu, Modestu i Krešenciji. To je jednobrodna apsidna crkva koja je 1770. rekonstruirana u baroknom stilu, tako da se na glavnom pročelju ističu četiri polustupa s kapitelima. Crkva je obnovljena još dva put, 1890. i 1965. godine. U njoj se nalaze Girardijeve orgulje iz 1846. a središnji oltarski motiv koji predstavlja mučeništvo Svetog Vida Modeste i Krešencije u Rimskom Koloseumu iz 303. godine naslikao je slikar Ermenegildo de Troja 1914. godine. Pored glavnog oltara nalaze se korske klupe iz renesansnog doba, primjer umjetnosti nadahnute narodnom tradicijom. Osim glavnog oltara ovdje su još četiri manja posvećena Milosrdnoj Djevici Mariji, Srcu Isusovom, Svetom Blažu, Svetom Sebastijanu, Svetom Roku i Svetom Valentinu. Slikarski motiv iz 1766. godine Travijevo je djelo, Svetom Mihajlu, Svetom Antonu Opatskom i Svetom Antonu Padovanskom. Valja napomenuti da oltar posvećen Svetom Blažu posjeduje posebno posvećenje trajne indulgencije posebnim papinskim ukazom iz 1801. Papa Pio VII, koji je sa svojom fregatom Bellona našao utočište u Tarskoj vali 1800. godine, unaprijedio je istim ukazom grožnjanske svećenike i kapelane. Pored župne crkve uzdiže se zvonik visok 36 metara. Sagrađen je između 1603. i 1682. godine. Izvan zidina se nalazi crkvica Svetog Kuzma i Damjana iz 1554. čije je unutarnje zidove dekoracije u modernističnom stilu izveo slikar Ivan Lovrančić. Radovi su trajali od 1988. do 1989. U Grožnjanu se još nalaze sljedeći sakralni objekti. Crkvica Svetog Nikole na gradskom groblju i nedaleko nje crkvica Svetog Duha iz 1598. Dva put je restaurirana, 1790. i 1925.
Nedaleko od Grožnjana nalazi se crkvica Svetog Vida s grobljem. Na širem području župe Grožnjan nalazimo crkve Svetog Florijana, Svetog Ivana Krstitelja, Svetog Antuna i Svete Marije od Baštije. U potpisu Klaudio Štokovac.